dame i gospodo. To vam je čast da se vam pozdravim u ime udruženja 182. Viteške lake brigade. Poželim vam dobrodošlicu na ovu skromnu svečanost obilježavanja 28. godišnjice bitke na prošlosti. Dužnost mi je palo i da nas sve zajedno jednim kratkim izlaganjem podsjetim na istorijski značaj bitke. Najznačaj, dame i gospodo, dragi prijatelji, nije moguće upisati sami koliko bitnije na ovaj okoj prijatelji. Nije ga moguće precizno izmjeriti ličnim zalaganjem i velikim žrtvama boraca počaske građe, o kojima govori i drugi spisak šehida prostorka na ovoj spomen počet nas. Komande tri fotovska batagona koji su ostali na svojim položajima u širjem rejonu Grepca donijeli su odluku da se u toku noći zvuku pravcu i kone djelašnice, kuda je očigledno bio usmjeren. Nakon njihovog izlaska na plato djelašnice uspostavljena je nova linija odbrane i pobode teritorije Trga. U toku noći 13. na 14. jula počanski batagoni su upućeni na rašte dijelove ove linije s ciljem njenog ojačanja, ali je ona ponovo probijena i naše snage su se povukle prema obrancima Beograda. Izvlačeći se pod neprijateljskom vatrom i borbom, borci drugog počanskog batalona izašli su 14. jula po potrebnom sadu. Jedina prepreka da se oni najkraćim putem preko vatrenog dola velikog i malog koja to je sa snagama sa ljudi i hađici. I tako ostvari od postavljenog cilja. Napadi su bili sa kvrtenom i dešetakom. Čemu su atake jedinica pešadije i pojačanih tenkovina i okrenica s potvjerima sinirale dugotrajne kanonade i potvjeri su horođa svih čarista. Napadima su korištene i jedni snaga. Cijelim tokom za vinu snaga odrane na ovom području, na samom prošlom, činio je potanski batalion 82. tvrtske potanske brigade i su borci potpili i najveći teret i imali najveće pozicije među kojima je život položio komandant batagona Hrvat Maljan. Lijevo i desno od njihovih položaja, u raškim fazama bitke, primajući i odbijajući snažne udare neprijatelja. Na cijeloj liniji odbrane borili su se i na cijeloj liniji odbrane od Vrkavice do vrha Djelašnice borili su se protiv Jahodinskog